Za 16. januar predsjednik Skupštine Republike Srbije Ivica Dačić raspisao je referendum za promjenu Ustava sa referendumskim pitanjem da li ste za potvrđivanje akta o promjeni Ustava Republike Srbije. Šta se menja u Ustavu? U Ustavu se menja način izbora sudija i tužilaca. Više neće parlament to birati, nego će birati sudski nezavisni organi i tužilački. U principu to znači da političke stranke neće više moći da daju primjedbe na to ko će biti sudija ili ko će biti tužilac, a kad vi nemate uticaj da ih birate, onda nemate uticaj ni to kako će da sude, odnosno kako će da tuže. A osnovna primjedba svih je bila da je sudstvo pod uticajem politike, odnosno vlasti. Ovde očigledno da određene političke stranke žele i dalje da imaju ipak taj uticaj na sudstvo i tužilaštvo, ali mislim da je suština u tome da misle da će tako da oslabe pozicije vlasti u oči predstojećih izbora i tu se onda pominju razne laži da se menja Ustav, pitanje Kosova i Metohije, što nema nekakve veze. To je isključivi razlog je taj što se na referendumu mora potvrditi promjena Ustava koja se tiče izbora sudija i tužilaca. Polovinom februara predsjednik Republičkog parlamenta raspisat će lokalne izbore gde postoji potreba i zakonski osnov, kao i izbore za Skupštinu grada Beograda. Predsjednik Republike, kako je najavljeno, takođe polovinom narednog meseca raspustit će Republičku skupštinu, nakon čega će se raspisati vanredni parlamentarni izbori, kao i izbori za predsjednika Republike. Mi smo se dogovorili da sa Srpskom naprednom strankom imamo jedan zajednički pristup ovim izborima koji podrazumeva da imamo zajedničkog predsjedničkog kandidata, a još razgovaramo o tome kako je bolje da idemo na izbore, da li da idemo za parlamentarne i lokalne sa odvojenim listama ili da idemo na svim nivoima onda na toj nekoj zajedničkoj listi. Ovde je, kao što ste primetili, kao što kažem ja uvek, reći o zajedničkom kandidatu i o zajedničkoj listi, a ne sada da mi ćemo da ukidamo našu stranku, pa ćemo sada da idemo na njihovu listu da bismo se okačili najvećoj stranci na leđa i tako dalje. To su gluposti. Mi imamo svoje biračko telo i za nas je, imamo svoj neki identitet, ali je samo pitanje kako je bolje, kako će birači bolje da reaguju, odnosno kako ćemo imati više glasova i na kraju poslanika i odbornika, da li da idemo odvojeno ili da idemo zajedno. U Zlatiborskom okrugu ove godine redovni izbori biće održani za gradsku opštinu Sevojno. Prema informacijama iz okružnog odbora SPS-a, nakon podnete ostavke predsjednice opštine Bajna Bašta Vesne Đurić, izvesno je da će se u aprilu vanredni lokalni izbori održati i u ovoj opštini.